Nevena skoro tri decenije, živi sa dijabetesom. Imala je sreću da su simptome poput neprekidne žeđi, umora i pojačanog mokrenja. Još dok je bila mala, primetili roditelji. Dijabetes danas drži pod kontrolom. Moji roditelji su jako ozbiljno shvatili edukaciju i mene odmah uključili u sistem. Dakle, ja sam počela da dam insulin maltene sa 6 godina i vi ste i dalje mali, ali morate da shvatite da imate određenu odgovornost prema sebi. Ukoliko se ne otkrije i ne leči na pravi način, dijabetes ugrožava srce, bubrege, vid. Sve to može da se predupredi u savjetovalištima, koja su 2014. vraćena u domove zdravlja. One su vrlo značajne zato što proširuju prostor za dijabetološku zaštitu, proširuju prostor za sve i za upotrebu nekih složenih oblika dijagnostike i terapije, ali prvenstveno za edukaciju koja je neophodna svim pacijentima. Formirana je radna grupa za prevenciju i lečenje dijabetesa, a u toku je izrada nacionalnog programa i nacionalnog vodiča. Pored toga, formirat će se nacionalni referentni centar za dijabetes. Posebna pažnja usmerena je na upređenje registra pacijenata obolelih od dijabetesa kao izuzetno značajne komponente integrisanog sistema zdravstvene zaštite. U to smislu formiran je tim eksperta koji je definisao obeleže od značaja za praćenje pacijenata obolelih od dijabetesa na primarnom nivou zdravstvene zaštite. Na osnovu definisanih obeležja pristupilo se izradi elektronske platforme, čija implementacija očekuje do kraja 2017. godine. Ovogodišnji dan dijabetesa posvećen je ženama koje se suočavaju sa tom bolešću. Procenjuje se da svake godine oko 9000 žena u Srbiji oboli od dijabetesa, što može da bude problem onima koje žele potomstvo.